Protekla 2015. godina u opštini Teslić ostaće upamćena po čitavom nizu što realizovanih, što započetih projekata od interesa za kompletnu lokalnu zajednicu. Neki od njih nose karakter najznačajnijih u novijoj istoriji Teslića. 2015. godina u Tesliću donijela je svojevrstan infrastrukturni preobražaj. Problemi vodosnabdjevanja i odvoda otpadnih voda kroz Fiše projekat vrijedan 18 miliona konvertibilnih maraka uveliko su se počeli rješavati, tako da je sa završetkom građevinske sezone gotovo završena i prva faza planiranih radova. Ovaj projekat proširenja vodovodne i kanalizacione mreže smatra se najznačajnijim u novijoj istoriji Teslića, a načelnik opštine Mila Miličević očekuje da bi nakon brojnih problema preuzetih prilikom dolaska na funkciju načelnika, projekat u 2017. godine trebalo u cijelosti biti završen. Urađeno je preko skoro 20 km vodova primarnih vodovodne i kanalizacione mreže, uključujući i glavni fekalni kolektor koji praktično će sve otpadne vode iz kompletnog sistema voditi prema prečistaču koji će biti smješten u Žarkovini. A osim tih 20 kilometara vodova primarnih koji su vođeni svuda, urađena su 4 velika rezervara širom opštine Teslić i nekoliko prepumpnih stanica. U sklopu ovoga projekta, ono što je ljudima međutim najviše vidljivo, jer ovo sve što sam rekao se nalazi već u zemlji, jer je već završeno, je onaj kompletan završni fekalni kolektor, odnosno vod koji ide na izlazu iz Teslića duž Margite, dužine 1,5 km. Dakle, kompletno su položene cijevi, kompletno je urađena rekonstrukcija kolovoza i pješačkih staza koje se završavaju. Znači, oko 1,5 km je praktično puta i oko nešto malo manje od 2 km pješačkih staza. One se već sa proljećem potpuno završavaju, uređuju i zelene površine, tako da grad praktično ima jedan modern ulaz u grad, što je oduvijek s te strane bio veliki problem za opštinu Teslić, tako da svako ko uđe u Teslić kad vidi sadašnji izgled grada, zaista ima osjećaj da ulazi u jedan lijepi grad. Fiše projekat je prošle godine urađeno radova vrijednosti 4,5 miliona maraka, on se već sa početkom građevinske sezone nastavlja u drugu fazu koja obuhvata praktično ovaj drugi dio koji ide u pravcu Ukrince, Radnje, Rastuše, Čečave, Stupa i na drugom kraku prema Boletiću. Još jedna vrlo značajna investicija koja je obilježila 2015. godinu je uređenje poslovnih zona Burja i Lanara. Uz dobijanje međunarodnog BFC sertifikata, opština Teslić je postala prepoznatljiva za ulaganje stranim investitorima. Broj zaposlenih u protekloj godini u realnom sektoru vidno je porastao, a očekivanja su da će se taj trend nastaviti u narednom periodu. Svih prethodnih godina, bez obzira šta je ko pričao tih godina o tome da mi imamo industrijske zone, mi nismo imali te zone, dakle one su postojale samo na papiru i niko ko bi bio potencijalni investitor nije mogao doći makar sa kakvom ponudom da tu otvori bilo kakav proizvodni pogon. Mi smo u 2015. napokon završili kompletne imovinsko-pravne odnose, uradili oba regulacijonog plana i za industrijsku zonu Borje i Lanara i evo na kraju same 2015. imamo potpisan ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji sa holandskom firmom TSR Holding koja će po predviđenom tajmingu 1. augusta imati otvoren pogon za proizvodnju prikolica za specijalne namjene na Lanari i koji imaju biznis plan da uposle oko 180 novih radnika, u 2015. oko 60. Miličević je rekao da je realizacija infrastrukturnih projekata u prošloj godini kroz programe uređenja građevinskog zemljišta, putne mreže i zajedničke komunalne potrošnje skoro u potpunosti ostvarena i uz to evidentno zadržana stabilnost budžeta. On je naglasio da se posticajna sredstva u privredi i poljoprivredi uredno servisiraju i da se efekti toga vide na terenu. Posebno istakao rad javnih preduzeća i ustanova pod ingerencijom opštine, koji svoje obaveze ostvaruju vrlo uspješno, bez gubitaka u poslovanju, što je danas rijedak primjer u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini. Ni ovaj put nije mogao da se ne osvrne na problem punjenja budžeta po osnovu sječe šume. Ovo jeste područje bogato šumom, na taksu za posječeno drvo
šumska gazdinstva su dužna da plate tu taksu i taj novac. Mnogo sječe ima, dakle, mnogo jako ružnih situacija na terenu gdje bukvalno šumarstvo tesličko pravi haos po šumi, po vodotokovima, po putevima, dakle uništavaju na svakom koraku, ali zato ne plaćaju. Kad kažem da ne plaćaju, reći ću samo da smo na isteku 2015. godine na realni iznos i naše potraživanje prema Srpskim šumama u visini od 640.000 maraka podnijeli drugu tužbu prema Srpskim šumama. Ona prva koja se odnosila na period iz 2010. do 2014. čije kamate samo iznose oko 600.000 maraka, taj sudski spor je u toku i bit će uskoro završen. Siguran sam u našu korist jer nema razloga da bude drugačije i to je, kad sad pogledate nagrubo samo rečeno nagrubo, to je nekih preko 1.200.000 maraka manje u lokalnom budžetu, a za 1.200.000 moglo se uraditi mnogo toga više od onoga što je i urađeno. Miličević je zacrtao planove za 2016. godinu. Prema njegovim riječima, cilj je uz servisiranje tekućih potreba zadržati stabilnost budžeta i nastaviti započete aktivnosti kroz programe uređenja građevinskog zemljišta, putne mreže i zajedničke komunalne potrošnje. Ono što bi posebno trebalo obilježiti 2016. godinu je nastavak više projekta i uređenje korita rijeke Usora.